Banjalučka policija uključila se u istragu oko nestanka Slađane Guduraš, koju upisuju kao starletu i pjevačicu iz Srbca, a kojoj se izgubio svaki trag nakon što je u srijedu prešla granicu prema Srbiji. Porodica sa njom kontaktirala nije već 10 dana i, kako kažu, ne isključuju ništa. Jelka Pantić sa kćerkom Slađanom Guduraš, nestalom starletom iz Srbca, nije se čula od pretprošlog petka. Tada joj je kćerka rekla u kojoj emisiji majka može da je gleda. Za Slađani nestanak i nejavljanje na telefone čula je od prijatelja svoje kćeri. Radnica u Srbačkom domu zdravlja posljednjih dana, kako kaže, prolazi kroz košmar. U prvi mah ja sam smatrala da je to, ne, bez veze smatrala sam. Poslije sam shvatila da je to ozbiljno. I onda smo išli u policiju, prijavili, znači od petka kak sam ja u pola dana saznala, do sad znači ne znam ništa. Ne znam ni šta da mislim, ni šta da radim, ni kuda idem. Ništa ne znam, ništa. Mislim se ako je živa, bit će posljedice. Ako je mrtva, nema mene. Jelka tvrdi da priča o privlačenju medijske pažnje ne stoje. Kaže, bar njoj bi se kćerka javila da je dobro i zdravo. Da je ona, znači, napravila taj incident da bi privukla pažnju. Ako je ovo sve za njenu sreću, ne bi se meni moje dijete svetlo, meni ove scene pravilo, ne bi dijete kućnog ljubimca kuću ostavilo samog. Ali ako je ovo za njenu sreću, nek sam sve preživla, ali nek je ona sretna. I sad da mogu život unovču svoj, ja bi ga unovčila, njoj bi ga dala, nek ona sam živi sretna. Slađana Guduraš nestala je u srijedu kada je iz Bijeljine poslije ispita krenula za Beograd. Nestanak je prijavio njen prijatelj Zoran Makivić policijskoj stanici u Srbcu. Ono što možemo potvrditi ispred Centra javne bezbjednosti Banja Luka jeste da je 12. decembra 2014. godine na području Centra javne bezbjednosti Banja Luka prijavljen nestanak jedne ženske osobe. Policijski službenici su raspisali potragu i preduzeli aktivnosti u cilju pronalaska navedene ženske osobe. Jelka se sa kćerkom telefonom čula sa vremena na vrijeme. Imala je njena dva broja, ali već danima od Slađane nema ni traga ni glasa. Hapsila je SIPA i za ratne zločine nad Srbima. Na području Jajca uhapšeni su braća Umrislav.